Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu uhapsili su DM, rođenog 1963. iz Velikog Gradišta, zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo nasilničko ponašanje. Sumnja se da je on juče na autobuskoj stanici u Požarevcu, nakon verbalne rasprave oko navodno izgubljenog prtljaga svog sina, fizički napao 55-godišnjeg vozača autobusa. Osumnjičen je potom pobegao, a vozaču autobusa je nakon toga pozilo i on je zbrinut u opštoj bolnici u Požarevcu. Policija je osumnjičenog pronašla iste večeri i uhapsila. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Požarevcu, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on je uz krivičnu prijavu priveden tužiocu.